izrazio bih toplu dobrodošlicu dragom prijatelju, ministru vanjskih poslova Kraljevine Španjolske, Joséom Manuelom Albaresom. Hola, Joséom Manuel. Nakon zadnjeg susreta na razini ministara vanjskih poslova u svibnju prošle godine u Madridu, eto ovim posjetom naše političke dijaloge nastavlja i dodatno intenzivira. U našim bilateralnim odnosima postoji niz područja u kojima postoji potencijal za produbljivanje suradnje. En nuestras relaciones bilaterales hay una serie de ámbitos en los que existe el potencial para profundizar nuestra cooperación. Glede znanstveno-tehničke suradnje, surađivat ćemo u projektu DONES, koji otvara mogućnosti za sudjelovanje tvrtki koje se bave visokim tehnologijama. Također postoje i vrijedne inicijative za suradnju na području obrazovanja, jezika i kulture, koje su nam od osobite važnosti s obzirom na zajedničku pripadnost euromediteranskom području. Nastavit ćemo pridonositi globalnoj i europskoj sigurnosti sudjelovanjem u NATO-u i Europskoj uniji te razvijati kontakte između naših oružanih snaga. Očekujemo daljnju razmjenu mišljenja o aktualnim europskim i vanjsko-političkim temama. U tom pogledu naglašavamo važnost naše potpore Ukrajini, uključujući kroz nastavak sankcija u koordinaciji s europskim i međunarodnim partnerima, te daljnjih diplomatskih aktivnosti kao i postizanja dogovora o energetskim pitanjima. Quiero agradecer en primer lugar al ministro de Asuntos Exteriores de Croacia, mi amigo Gordan Radman, su invitación aquí a Zagreb. Hemos podido constatar el buen estado de nuestras relaciones este año, que se cumplen precisamente 30 años del establecimiento de las relaciones diplomáticas entre España y Croacia, y que está siendo un año intenso en cuanto a contactos. Recordamos que en el mes de marzo el primer ministro Andrej Plenković estuvo en Zagreb. Na sastanku u NATO održati i sjednica o kojoj ćete održati večera svih članica NATO-a, na kojoj svakako i Hrvatska pozvana.